Pratite najnovije vijesti iz Crne Gore i svijeta. Predstavnici 14 nevladinih organizacija NVO pozvali su Ministarstvo zdravlja da izmijeni tekst nacrta zakona o obaveznom zdravstvenom osiguranju. Drama u Savezu sindikata Crne Gore. Predsjednik Skupštine opštine Pljevlja Tarik Gađović bi trebao da podnese neopozivu ostavku na tu funkciju zbog nesposobnosti i kršenja ovlašćenja jer je omogućio drastično gaženje principa podjele vlasti, saopštila je Socijalistička narodna partija Pljevlja. Najmanje 24 osobe poginule su tokom posljednja 24 časa u borbama na istoku Ukrajine, saopštile su danas ukrajinske vlasti i separatisti. Potpredsjednik i ministar vanjskih poslova Kosova Hašim Tači nije se danas pojavio na plenarnoj sednici Skupštine Kosova na kojoj je trebao da odgovara na pitanja poslanika u vezi sa demarkacijom granice između Kosova i Crne Gore. Radnici Nikšićkih rudnika Boksiti predali su danas premijeru Milu Đukanoviću spisak zahtjeva za rješavanje njihove situacije i prodaju imovine te firme. Gruzija u velikoj mjeri podržava Crnu Goru na putu ka EU i NATO integracijama, poručila je danas u Podgorici ministarka inostranih poslova Gruzije Tamara Beručašvili. Grčka i njeni povjerioci nijesu postigli dogovor o reformama neophodnim da bi se odblokirao sporazum o isplati dela kredita koji bi Atini omogućio finansijski opstanak. Rusija ne predstavlja direktnu prijetnju po zemlje članice NATO-a i Sjevernoatlantska alijansa se i dalje nada poboljšanju bilateralnih odnosa sa Moskvom, poručio je danas generalni sekretar NATO Jens Stoltenberg. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik kazao je da je opozicija u tom entitetu dio instruisane struje koja pokušava da udarom na RS uništi njen identitet. Poslanica SNP-a Snežana Jonica zatražila je od ministra pravde Zorana Pažina podatke o rezultatima primjene mjera tajnog nadzora od usvajanja važećeg zakonika o krivičnom postupku do danas. Crne liste ima svaka država i odluka Rusije da napravi svoju ne predstavlja iznenađenje, rekao je šef slovačke diplomatije Miroslav Lajčak. Ruska kompanija Gazprom predstavila je projekt Turski tok na svjetskoj konferenciji o plinu u Parizu i najavila planove početka izgradnje cjevovoda kasnije ovog mjeseca, prenosi Sebiz. Niko u Srbiji nije odlučio da Vojislav Šešelj ne bude predat Haškom tribunalu, izjavio je pravni zastupnik vlade Srbije u slučaju Šešelj Saša Obradović upitan da li će država Srbija snositi posljedice zbog neisporučivanja lidera radikala Hagu. Opširnije na portalu www.crna.gora.me.